Umetnici su izveli dela Saint-Saensa, Brahmsa, Webera i Popovića, za klarinetom se našao Kruševljanin Darko Perčević, dok ga je na klaviru pratio kolega iz Finske. Naš prvi zajednički recital, došli smo na ideju da osnovimo duet po mom povratku iz inostranstva. Uki je jedan izuzetan profesionalac i poznavalac muzike visoke umetničke vrednosti, pa smo eto odlučili da zajedno napravimo duet koji bi koncertirao svuda po Srbiji i šire. Darko Perčević rođen je 1988. godinu u Kruševcu, od ranog detinjstva pohađao je časove klarineta. U muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Kraljevu dobio je osnovno i srednje muzičko obrazovanje. Uki Ovaskainen studirao je na muzičkoj akademiji u Helsinkiju, na Kraljevskom danskom konzervatorijumu u Kopenhagenu u klasi profesora Josea Ribere i na solističkom odseku Visoke škole za muziku i scenske umetnosti u Hanoveru u klasi profesora Matija Rea Kalija.